Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić istakao je da je opština raspisala javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za izgradnju i otvorenih i zatvorenih bazena u naselju Čiča. Istakao je da je financijska projekcija za završetak projekta kompleksa bazena 4 miliona maraka i da su na današnjoj sjednici Skupštine opštine odbornici većine podržali kreditno zaduženje opštine za ovu namjenu. Mi smo u prošloj godini imali anketu građana Istočnog Novog Sarajeva da se odluče za koji su projekat otvorenih ili zatvorenih bazena, međutim kako je stanovništvo bilo podijeljeno, mi smo odlučili da idemo u realizaciju oba projekta i pristupili smo izradi projektne dokumentacije. Ono što ćemo prvo da radimo jeste kompleks otvorenih bazena, akvapark. Ugovor je sa odabranim izvođačem za projektnu dokumentaciju potpisani. Nas očekuje za nekih mjesec do mjesec i pol da ćemo imati u potpunosti završen projekat, gdje po raspisivanju javne nabavke sa bankama za odobravanje sredstava u iznosu od 4 miliona konvertilnih maraka, mi ćemo i raspisati javnu nabavku za izgradnju tih bazena. Ja se iskreno nadam da ćemo uspjeti da u sljedećoj godini u potpunosti to završimo i da do ljetne sezone otvorimo bazene. Da li ćemo uspjeti o tome ili nećemo, zavisi od svih javnih nabavki koje nas slijedi i koje će biti u toku, i tek po potpisivanju ugovora mi ćemo znati tačan rok izgradnje bazena. Odbornici su usvojili odluku o prihvatanju zaduženja opštine kod Svjetske banke u vezi sa projektom modernizacije vodnih i sanitarnih usluga. Načelnik Katić je istakao da je opština još 2014. godine počela izradu idejnog rješenja rekonstrukcije i modernizacije vodnih i sanitarnih usluga. Iznos sredstava je 2,2 miliona evra. Posle toga smo ušli u priču sa Svjetskom bankom, gdje smo ušli u kreditni aranžman na 30 godina. Podrazumijeva apsolutno sve ovo što će projekat da definiše, i po dobijanju ove saglasnosti i saglasnosti Ministarstva financija nas očekuje narednih mjeseci da krećemo u rekonstrukciju filterskog postrojenja. Mislim da je to jako bitan projekat, nešto što ćemo ostaviti u narednih 50-60 godina da služi građanima Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Iliđe. Ja sam malo prije na Skupštini rekao podatak koji postoji u arhivi komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, da se bivša Republika Jugoslavija zadužila za izgradnju filterskog postrojenja, i to nam govori značaj tog projekta, značaj tog objekta i naravno koja je vrijednost tog objekta i koliko je koštao u tim vremenima. Odbornici SDS-a u Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo nisu željeli da glasaju za ova dva prijedloga odluka. Kako kažu, nisu protiv projekata rekonstrukcije i modernizacije vodnih i sanitarnih usluga i bazena ili bilo kojeg kapitalnog projekta, već protiv kreditnog zaduženja opštine. Opština će sa ova dva kredita se zadužiti ukupno 8.400.000, a građani opštine Istočno Novo Sarajevo moraće da vrate dug od 13.870.000. Otplata kredita će početi tek 2033. godine do 2055. godine. Ima taj jedan grace period. Mislim da je taj grace period velika greška, jer ćemo mi imati tada kamatu od 1,5 miliona. Ono što je de facto, ni ja kao šef kluba Srpske demokratske stranke, ni kompletan SDS nije protiv kapitalnih projekata u našoj lokalnoj zajednici. Naravno da je prije svega velika potreba rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, naravno da nam je potreban bazen, i sve to što treba da se dogodi ovdje, mi smo za. Mi jednostavno nismo za određeni način otplate i uzimanja kredita od Svjetske banke. Pojasnio je načelnik posle, pošto je materijal takav kakav jest, i sve ono što je sad vama rekao ovdje, tu materijal nema, zato pozdravljam njegov pres. Znači, mi ovdje ne vidimo šta koliko košta, samo vidimo kad ćemo mi to vratiti. Sad sam saznao da je Svjetska banka ima svoje uslove, što je jako, jako loše. Znači, mi ćemo 7 godina nećemo ništa vraćati, dotad se mogu promijeniti i ovaj načelnik i ovaj odbornik i svi mi. Onda ćemo početi vraćati ogroman novac koji ćemo vratiti 2055. Katić je pojasnio da je 2021. godine, kada je potpisan ugovor sa Svjetskom bankom, kamatna stopa bila 1%. Međutim, zbog svih poremećaja na tržištu, ona je sada 4,85%.
Uslovi Svjetske banke jesu da grejs period ide na 7 godina, mi smo pokušali to da promijenimo, jednostavno nismo mogli jer su uslovi kreditora takvi da mora da ide otplata grejs perioda 7 godina, kredit je na 32 godine i to je to. Odbornici su na sjednici usvojili niz odluka o načinu i uslovima prodaje građevinskog zemljišta.